Dobro večer, gledate informativnu emisiju Valjevo danas, televizije Valjevo Plus. Ja sam Branka Jevtić. U narednih pola sata gledat ćete. U Valjevskoj gimnaziji predstavljena knjiga Hercegovina, zemlja pesnika. Jer to je zemlji kamena, trebaju pesnici. Trebaju pesnici, oni dižu moral narodu. I kad je teško, i kad je rat, i kad je, onda su pesnici ta elita koja podiže moral, nisu političari. Održana trka malih deda mrazeva na trgu Desanke Maksimović. Zbog bezbednosti nismo izveli 700 preškolaca, izašlo su samo tri vrtića su izvela svoje preškolce. Da to obeležimo, nadamo se da će to od ove godine zaživjeti, da će to biti tradicionalna trka deda mrazeva svake godine. Učenici Valjevske muzičke škole ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima u prethodnom periodu. Mi smo u prethodnom periodu također bili vredni, pa smo imali dva takmičenja, od tih je jedno međunarodno pre 10-15 dana u Novom Sadu i u novembru smo imali takmičenje u Mladenovcu. U Galeriji 85 otvorena izložba radova sa konkursa za osnovce. Ovo je mali jubilej i radosni smo što smo to uspjeli da napravimo u ovoj galeriji. Ženski odbojkaški klub Valjevo organizovao tradicionalno okupljanje odbojkašica na studentu. Da rješavam ovu, da kažem, kalendarsku godinu na jedan lijep način, na druženje sa prije svega decom iz školi s odbojkaškom. Vreme sutra malo do umereno oblačno.